I 10 danas igramo higher, all or lower game. Tako da idemo. What the fuck, brate. Ok. Juventus ili Samsung? Samsung je manje, tako? Fuck! Samsung 11 miliona! What the fuck? Oh my god. Ja ne verujem. Ali bukvalno. Ja mislim da je ovo lower, pošto ovo je 4,5 miliona, jebi ga. Ovo je lower. Yes. Mount Everest, brate. Yes. Mount Everest ili ovo sranje? Higher, brate. Ne, fuck. Me neko zajebava. Brate, ja ne mogu da verujem. What the fuck? Brate, ček. Malo zoomiramo. Tako se. Oh my god, ovo je lower. Jep, uspjeli smo, idemo dalje. Higher. Higher, bre, motherfucker. What? What the fuck, brate? Lower. Da li je lower? What the fuck, milion? Ovo je lower 100%, brate. Nema šanse. Higher. A ne, jebote, tačno da stoji. Gledajte ovog lika što radi. What the fuck. Bolane moj, šta ti radiš? Aj, opet ćemo pokušati jednom. Šta je ovo? Ovo je veće. Milion! What the fuck, Mount Everest? Ne, Mount Everest je lower. Fuck. Ok, ljudi, još ovaj put i to će biti to, tako da idemo. Samo ja nešto da uradim. Eto ga. Brate, ovo je više. Ladno milion. Lower. What the fuck, 2 miliona. Dobro, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog klipa. Hvala na što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao. What the fuck.